podcast. Dame i gospodo, danas pristupujem još jednoj emisiji Push Talk. Ja sam Golgi, ovo je Kenan. Sa nama je jedan veliki gospodin prije svega, pa onda YouTube, streamer, showman, jedan veliki personal influencer. influencer, Namik Đulč, Nuni. Kako si, brate, šta ima? Dobrodošao. Šta radiš? Kako, kako te volim ovo? Kako volim ovo? <laughs> vidi se odmah da nije ono zapisano. Znaš, ono imaš, dođeš, pa imaš sve zapisano, pa mat, na pamet nauči. Tako da vidi se da je već ono lagano opštena atmosfera. Prije svega, hvala vam na pozvu i drago je da pristujem uh, ovako jednom novom projektu, novom podcastu i nadam se da će ovo biti jedan od jačih podcastova. Mislim, ja stvarno gdje god dođem u ovaj podcast, ja nekako sreću, <laughs> na fakasan što kažu ljudi, vidjet ćete poslije mene kako će krenuti, ako Bog da. Pušte tolko se zove, dobar naziv, stvarno dobar naziv, Dobra Zezancija, hvala vam, dobro došli u moj podcast. <laughs> hvala vas prije svega stašli. na pozvu, raspričat ćemo se, pitajte me šta god hoćete. Ja volim dobro. sve nekih gde je znaš, što da smo na kafi sad. Pa radimo. eto ti, pa počni rec, rec nam nešto, nešto o, sebi? o sebi. O sebi da kažem, ništa je to, znam je raja, sam onaj kao Nuni. Bavim se uh, YouTubeom, sve je krelno, hajdemo reći od nekog gaminga, pa na kraju završilo... Humor moj, komedija, žene, žene, žene i samo žene. I eto, na kraju sam se zaručio, nema više žena, sad je jednina, nije više množina, što mi je drago, eto i to da kažem, zaručio sam se prije tri godine, Zajedno se prošli, ne, sad ove ovaj godine, ja, ja za ovu, sad sam se za ovu godinu zaručio, tako da eto, uglavnom sad, igri se furam, hvala ti puno, hvala vam momci moji. Ništa, eto, bavim se YouTubeom. koliko već, skoro četiri godine, četiri godine, četiri yeah. godine, Uglavnom znaje to raje, oni koji ne znaju šta me briga, treba oni znat koji znaju. Šta znači? Ma ja ba, ma ja, lagano. Na Lijepo, lijepo. Reci mi onaj, kako si došao na ideju, kako ti je to sve sinulo da kreneš od, od streaminga, od tako sve, kako si jednostavno dospio do te konstrukcije čitavog tog sistema, s obzirom da je to vrlo specifičan niš da, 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 da. i sfera, kako, kako ti je došlo? Pa vidi, na... uh, ja kod djete, to ono, prije, Konstantno sam bio u tim igricama, stano sam sebi govorio ili ću biti, imao sam neki osjećaj, znaju to i moji rote, znaju to moji bliži i moja porodca, konstantno sam, konstantno sam sebi govorio ili ću biti pjevač, ili glumac, ili neki poznati streamer. Jeste to I govorili. uvijek sam tu imao osjećaj i govorili su mi uvijek to, nekako sam imao sam, uvijek sam bio taj arzmatičan nekako, uvijek sam za raju bio tu i dok sam ko prije ko konobar bio stanom se raja smijala, pravio sam to, ne bio sam pozitivan momak i dan danas i uvijek ću biti, hvala Bogu. I kažem sebi, onaj, radi ovako sezona bila u Hrvatskoj, zna to, raja dosta to zna, leto, no da i tu, da i vama ispričam i sigurno ne znate tu priču, Radio onaj kokonobar, konobar, vajtom, hajmo reći pola životu sam ko radio, na kraju sam završio to i fakultet i sve kažu, brate, džeš ti takva dala fakultet je završio. Jesam, brate, završio sam, nikom ne vjeruje kad ti si glup, jesam. Najbolje je biti glup i naivan, kažu ljudi, jel' tako, brate? Jel' ala, tako, lec, tako Madrid, a jel' <laughs> tako ono, najbrži Prolaz. Tako je, brate. I onaj, kažem sebi, hajde reko da probam, hele, ne se odem na Hrvatsku rad prvu godinu, tamo vamo drugu godinu vratim se i, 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 stvarno fino parica zaradim naš u Bosni ne može zarad tamo možda za tri mjeseca u razoru zaradiš što u Bosni za dvije godine nažalost ali to opet volim svoju državu Bosna u Srbiji. a i onaj Kažem sebi rekodu uložiti opremu malo da vidim šta kako bio mi je tu moj prijatelj što smo se krenan družiti, sigurno svi znate, Nedim Lepić, on isto ona, jedan od prvih youtubera općento na balkanskoj sceni, on je baš dugo, dugo, jedno 10 godina i on. I on meni kaže, hajmo snimiti neki skeč, neku, za zezan, neku zezanciju, hajmo reku, I mi se nađemo, tamo vamo, već smo se mi ono baš krenuli druž, pošto i on držao kafić konobar bio, i ja držao kafić konobar bio, i tako to ono ide, znaš, on meni, ja njemu, i u priču uđemo tam vamo i snimimo, klip se zvao, naš prvi klip je bio Bosanac kupuje auto. Tu je baš bio, baš sam govorio malo prije ovdje, Jarni, onaj, Malik Kurt je s nama isto tu bio, ono, zajedno smo tu glumili, sve to nekako spontano i taj nam klip pukne ovako možda za 10 dana, 15 odi na milion pregleda. Mi smo se baš u taj vakat unozeal, znaš ti šta je to? Čovječ. To je baš bilo. Slagač da nije, mil, nije miliona bilo Prvi klip. Je prvi, nije moj, već na Nedmovom kanalu aha, zajedno aha, sa mnom. 700-800 hiljada i sve spontano Šoviš. mi nispo ni scenariju imao nikakav ništa. Ja, to je bilo prije nešto svoj kanal. Zato. Tako je, nisam ja. uopšte imao svoj kanal, ništa, to je prije pet godina bilo. To, onda snimimo klip uh, Dizzy Wader Challenge, ono, držiš tablu i čaše staviš, ono, se i kreniš, znaš, taj, taj challenge. Pa, fit, taj challenge osvoji na Balkan 2 Fest festivalu, uh, najbolji challenge Balkana. I tu me vraja već krenila pomalo primječivati tamo vamo drži, ne daj. I šta ću kažem, eto, posle tog nisam stvarno, no morao sam, bio sam bez posla, tad drži, ne daj, nisam mogao stvarno da se vacim, morao sam da radim i nastavio sam rad ko konobar ona, još naredne dvije godine, nisam mogao odmah da snimam posle tog i opet zaradim sebi, drži, ne daj, i uložim, kažem ti, u, u opremu, tim lense onda napravi, zvali me tad baš Nedim Lepić, Vanimi, Balkan Alert, njih tri, 4, Petra je također tu bila, ono, svi su tu zajedno u kući živili, hajmo, napravili smo Team Lens, i odim tu, onaj, živim s njima, tako jeste tu sve i krenulo. on su mi bili stvarno jedan jak vjetar u leđa, Nedim Vanimi, Balkan Alert, Petra, bilo je tu par momaka, i on su mi taj baš, onaj, jak vjetar u leđa bili, tako je sve krenuo, krenuo sam sa PUBG-em. Ja, zanimljivo. Jeste, ja sa igricama sam krenuo, PUBG je stvarno bio, ono, broj jedan tada, ono, baš je bio u hajpu tamo vam, ali ja sam dobar FPS igrač, ja mm -hmm. sam dobar FPS igrač. Tako je to sve krelo, eto ono, šta znam, i prešao sam, ja se ovako s vama mogu pričat, vidim, mene kad krene priča, problem je... Samo da. priča. Razumiješ, od sam priča. A, a ko te motivisao da, da počne streamat PUBG? PUBG, pa vidi, općenito igrica gaming, ko gaming, ja sam ja. bio u FPS igricama baš dobar. Call of Duty 2 sam prvo krenuo igrati, išao sam po ev cijelo Evropi, sam putovo, lanove sam te ganjo i dok se nije imalo razumiješ, snalazili smo se opet, nešto bilo, bubam nas, tu pet skupi, pet glava, hajmo razumiješ, uplatimo kotizacija, 250 eura, skontamo tamo neko spavanje, hostele po 5 eura, noć bude, razumiješ. Baš smo se snalazili, smo volili, voli gaming, volimo i dan, danas uvijek ćemo voliti gaming, ja sam rekao i kad djecu budem imao, uvijek ću biti u tom gamingu, igraću, onaj... I, što i, da ne? Tako da sam taj Call of Duty stvarno krenuo igrati, nažalost ta igrica je, hajmo reć nije ono izašla, kako bih rekao, nije se ulagalo u to, nije su tijeli da bude kompetitiv, baš ono bubam što je danas CSGO, yeah. i krenim PUBG-a, PUBG ono baš ušao u hype, tamo vamo drži, ne, da vidim dobro, mi ide baš ono zanimljiva igrica, tamo vamo, s tim krenim i raja ono primijeti, nije me gledalo možda vrati u početku, šta znam, standardno, Pet nas igra, razumiješ, bubam, četiri nas igra, četiri ljudi, čovjeka na streamu, mi svi. Ja s telefona ja, sebe, sebe gledam. Ja, A dobro, to no... je klasika, mora se početi negdje. Tako je, tako Stačeš. je. Šta ćeš? Tako da sam s tim PUBG-em krenuo stvarno i kasnije sam ono, nisam u stvari, koje su igrice, taj, taj malo sam CS-a igrao, sam konstantno PUBG, po tri streama sam radio dnevno, PUBG-a, po tri streama. Znači, PUBG je tad imao milion konkurenci sa Haman. Je. Tako je, tako je. Per day, što je bilo... Tako je. tako je ono treće lice, yes, kada nije bilo yes, uopšte FPL. Nije znam šta je Ali zato što je tako novo bilo. Battle Royale. Tako Sin. je. Fortnite to je za mene srbje. definitivno uvijek će biti najbolji Battle Royale ikad. PUBG. PUBG. men se, se nasuji. Definitivno. Ikad. Nisa nekako ljubitelj pucanja tog PUBG. Majke, evo ima i Warzone. Hajde, i Warzone je tu. Warzone, <laughs> ja ne okay. kažem sve, ali PUBG je PUBG, yeah. definitivno, za mene broj jedan što se tiče Battle Royale i ja sam rekao stvarno, ulažu stvarno u njega i update i su svaki, hajmo reći, neki 7 dana su update i sve konstantno, konstantno. Okej, okay, a Battle Royale ili Search and Destroy, šta ti je bolje? Search and Destroy. Te... Ah, yeah. Ma, definitivno, definitivno. Okay. Well. Da. Malo intenzivnije. Tako je, tako je. Bolje je patitimo vas. Evo, se, malo pre smo baš dole na kaf pričali što se Call of Duty a tiče, do, ja kažem, za mene Call of Duty, do Call of Duty četvorke, ostalo je sve. Yeah. Mogu definitely. reći Barzon, ali ovo ostalo, ono, Varzo ne malo zviše širu masu, dok četvorka je bila baš utjelovljena, imali su ono, sve što je, je čitav onaj no, magiju što je imao Krov Duty od Vice pa tako nadalje. Je, tako yes. je, tako je, tako je. Tako to je, je. lijepo. Recimo, ono, mi, interesuje me to što si govorio za in-house youtuber, Dobro. za youtubera. youtuber. Kako je to izgledalo, mislim, te četiri youtubera koji su nako relativno no, Kako je pa, čitav taj da, sklop? Kako je to? To Naš, je definitivno jedan od ta... mojih dražih perioda života. Stvarno, nevjerovatno, ne mogu da opišem taj ošćaj. Kon konstantno sam kontent se tu stvara kad su će, ono, bubam, kad je više ljudi tu i lakše nam je bilo ra raditi sve. Nije nam ono bilo, vidi, iskreno da kažem, tad nije uvak kad bilo ti sponzora koliko sad ima i streaming je bio drugačiji. Nije uopšte bilo ono donacija. Ja mogu reći da sam Mislim, donacije, donacije, neki će pogrešno shvatiti, ali to je glavno kao neka podrška ljudi, bubam, ja sad igram igrice, ja. nasmijavam raju, to zna raja i definitivno ono, održi teraj isto ko konobaru bakšiška dadnu razumiješ ako je dobar ako je zadovoljna zadovoljni gosti tako isto moji ljudi što su ono bili zadovoljni ja sam jedan namo reč od prvih što se tiče na Balkanu krenuo da primam pod navodnim znacima da tu podršku nekoj i te onaj, donacije, razumiješ, online bakši, što bi se reklo, tako je, vrate. Onaj, tako je sve i krijelo, mislim, sad je, nažalost, tako vrijeme je došlo da dosta streamera, Prije se sve nekako iz ljubavi strimalo, radlo, razumiješ? Yeah. Sad se sad ja strimam stvarno iz ljubavi, dan danas, ali iz ljubavi prema parama, razumiješ? <laughs> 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 razumiješ? Ljubi vas, brak, kako vas volim, matere moje. Et, ja imam, ba, znači, community, jesi ti svjestan toga? Šal, Nastra, matri, vidi da ti ka pusti ove nake. Moji 200 ljudi je jači od od nečih 5.000. Ja ti garantim životom. Evo, sve apsolutno to što će biti, a ne. Nemo, ne možemo, ne ne polako biti umiran. Šta <laughs> eto, tako da krenemo od s tim ja sam bio sa tim streamanjem, on su i tad ono klipove snimali Nedim banim i Balkan Alert, baš su ono bili, on su hype ogromnom bili, vanim je bio U hajpu nego što je baka prase ikad bio, razumije to. Znači, definitivno, anim je tad bio baš, baš onaj... Bio je sve redom, onaj... Tako da, ja sam se na taj streaming striktno fokusirao. Nisam bio tu, hajmo reći, youtuber, već streamer sam bio. Ne. I to me krenulo raje, prepoznala to u meni stvarno. Ono, nema definitivno i taj humor. Tako i omegle krenulo. PUBG, PUBG, Gram 3 I odoreko da vidim, omegla aplikacija bila. Sećam se ono Janko, youtuber, on je iz ona iz početka ćemo znaš ono sad ja ide naš ono Onaj, streaming Janko youtuber je bio i znam da je on ono klipove snimao znaš ono što se tiče omeglea ja rekao da upal bez da vidim šta je ovo ja rane paf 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 gledano samo ovako skače ja se zjanio brate moj prvi klip je bio poznati taj klip bio nije nešto pregleda u taj vakat timo. Ali za taj vakat je bilo ono nešto, možda klip prošao ovako oko 60 do 100 hiljada pregleda, imao klip možda u 4-5 dana, to je bilo havarija. Tešanjke mi neke naletle na furane na buđavak, ono, na, ne volim kad mi trebe glumate, ne volim ja <laughs> one splavarke, te fazone, znaš, kad ono nešto napuha na dođu, pa glumata, pa ja malo spuštuo, vrate, razumiješ, tako sam, ono, postao, to mi je prvi klip bio nekako, ono, da me baš ispalio, i konstantno je Raja forsilala, daj omegle, daj, omegle, daj omegle. Da spočuju da vote neke Raje iz to svoje, pa je bilo tako i to je. to je bilo. Tako da mi je tu gaming, ono, malo zaborav pao, bio, znaš, bio mi je main content, omegle. Omegle. Da. Yeah. Omegle se streamo. Pa, brat, bratu, dnevno sam ga znao pa jedno 5-6 sati. A pa i dan, danas upali. Do pa, dobro, ti si još uvijek u gaming organizaciji. Ja sam Kuljere. definitivno. Nikad, nikad ja neću iz toga izaći. Ja jednostavno, to je moj odmor. Ja kažem, evo vidi, ja svojoj djevojci kažem, ko bolje ti je rekao da sam u kući da igram igre, razumiješ, znaš, ja sam šta sam, to je rekao, pusti me, odlutam, nego da ti po kafanama lutam, da se kurvam, Nis, nisam ja kurvar, ne mi izvinite, nikad nije bio kontakt. Uvijek sam, vjeram, bio onaj, tako da nikad to iz mene stvarno neće, taj gaming, definitivno, ja sam rekao, maloprije sam baš spomenuo, i kad budem djecu imao to ću, konstantno, jednostavno, evo vi znate sigurnost, i vi gameri i sve, odlutamo, jednostavno, lijepo, tu uđemo, taj svijet virtualni, brate, nema, ne msiš, nemaš ni problema, nikakvih ni stresa, pa ja. malo jest točno, ono, kad rundu izgubiš, kad failaš, to sve stoji, ali opet je opsovat tako, tako, malo je, tako nervoza, je. ali sve je to u zdravom duhu ništa strašno. Ma. Upravo. Ko svata, svata, sto posto. Tako je. Lijepo. Ona, reci mi, što se tiče Omegla, vi, ono... prvi put sam te vidio kad sam doveo kolegu svog, jednog druga, i kad, kad sam pokušavao enaj, da, preko engleskog da on predoći tvojim, jel? Akija. Akija. <laughs> Aki benzina, <laughs> jes. To, je to munja je... <laughs> moja. Taj momak, evo svi, malo pre sam vam govorio, Mi smo se sasvim slučajno našli na tom omegle, on je ono, vidim ja, čelav dođe na akav, reko ovaj mi treba, reko evo neke budale, meni trebaju stvarno budale, ja sam inače magnet za budale. Iskreno, ona, što se tiče tog omegle, ja krenem s njim fora, drži, ne daje, je njegova je rečenca ta popularna, kad naćete preko IP adrese i kad tad, on je meni to rekao za prijetljom, pa je on meni slago da je on izašao iz zatvora, da je robijaš, pa tamo da izvinu, brate, ode tamo, pa sakrije se, pa lafo vuče on nešto, da vidiš, ono, pravi se, ništa, da, pa dođe meni, išto se puko, šta je ovo, na, vlako, oči namjerno, ono, baš ono čorotnja pravi kontent budalaba. Ali kad sam ga upoznao, momak je skroz kontra, suprotno, znači nema, to je momak stvarno za deset, ništa stvarno, nema ti poroka, neki nit pije, samo cigarima, ništa. Meni kad Raja pita, nemoguće, kaže, onda ništa ne koristi. Znači samo držao personu, čisto tako radi je, entertainmenta. Tako je, tako je, je ja. i on je ta neka zezancija, voli tu vrstu humora. Tako da, naš spoj je stvarno bio ljudima, ono, definitivno jedan od jačih ikad, ono, stvarno, Raja, starija, starija, pogotovo ja. Raja je to, Nema kom se nije javio od starije raja, aj kakve ste vi budale, tamo vamo, daj još snimajte zajedno. Tako da stvarno smo često tu zajedno, dovedem ga i ovdje da zajedno i snimamo, jer jednostavno baš se raj sviđa kad smo zajedno. Kažem, to je toliko fin momak, kulturan momak, uživo ovako privatno. Zna stvarno šta je u stvari show, zna da raju nas smije zajedno sa mnom i to mi je baš drago. Razumijemo se, razumijemo jedan drugog. Tako da ljudi, Arnel je skroz suprotnost od onog što mislim. Što se predstavlja. Ja. Tako je, što se Online Personal. Tako je. Definitivno. <laughs> to, to je vrhunski. Zanima me, kako, si, kako, kako ti je pala ideja na pamet? Jesi ti da jednostavno pokažeš svoje glasovne mogućnosti za ZMBT ili kako si došao do toga? Ja, ZMBT. ZMBT. To je, zna Raja, čim, čim ZMBT spomenim, <laughs> ima jedna tu, možda ne znam jeste primijetili šta se je desilo, Ne znam, reći sam. Hanka i su so bili u žiriju. Jel' ono sa matricom, što su malo, što malo... I to što sa matrica, ali bio je ali malo... Ali to je njihova krivica bila, da jel' da? Smijem, Tomas, smijem to reći, ajde, tam je brigaba. Malo sam ga na stranu zabacio rukom, burazeru. <laughs> A ti skontaj, šta zna, raja. Mis... Vidi, matrica mi pobjegla, ja prije od nervoze stano, da izvinite, dole se, fato, kontaž, vrate. I navika mi bila ono da ga na stranu kontaž, da, mislim, stvarno, izvinite. I brate, ja sam na toj nacionalnoj našoj televiziji, sve, brate, sve išlo, kontaž. Ja u razoru od nervoze ne znam šta ćeš utegnuti, pantole bile. Bora. Yeah, like. Ja skini džins. Ja skijest, Ja to, malo je to je bilo, brate, raja me zezala, to je bilo, brate, taj tek poslije godinu i pol dana me Raja krenula zezast, za ono kad sam postao poplaran, znaš, da, ono gotovo. A ja sam ti 2003. pobjedeo na Djeca pjevoj hitove. Ozbiljno. 2003. Dje, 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 djeca pjevoj hitove. Trebam te Marija, numera? isto je bila Divlje oh. jagode. Onda sam 2004. pjevo <tip> A, ja. uh, kiše jesenje od tife, tad sam i to isto trebao pobijeti, ali bila štela uplaćena, frajer uplatio tri glave da pobijedi, <laughs> ja. majke moje. Ali sam dobio na, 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 nagradu Ucišlo za najbolju nagrad. interpretaciju, a na, ja. to isto kod da kontaž. Ekstra. I tako sam, ono, sebi imam stvarno, taj gled, nisam neki pjevač, a definitivno znam, ono, imam ošćaj da mogu. I za sebe kažem da imam, što se tiče muzike, youtuber, kao youtuber imam tri pjesme. Pa ja imam uh, Moje tri pjesme, moci. tako je uh, Jastrebovi, omljeni youtuber i, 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 o Lin pjesma. I definitivno kažem da imam najbolje spotove i najbolju, najbolje pjesme od svih youtubera. To ću, sa sigurno ću mogu da provjeri, vi što sigurno imate tamo nek vide. Onaj, ova o Lin pjesma zadnja, išli smo bez autotuna, ništa znači full da otpjevam. I meni je to jedna od Respekt. moje najdražih pjesama. Nevjerovatno kako sam otpjevo, radio sam tamo u Beogradu studiju kod Saše Dinča, uh, vlada iz elitnih odreda mi je tekst radio, stvarno jaka ekipa, Alen Čirić mu mm. je to sve organizovao, stvarno je baš jaka ekipa radila na toj pjesmi. Nije nešto prošla iskreno, kao što su ove prijedhodnije dvije. Da to nema autotune. Tako je, onaj, a mislim da dobro, to je budućnost, ja nemam ništa protiv toga. Ja evo, pjesmu imam ako Bog da opet u planu. E to sam stvarno tio malo možda i da najavim, To sam rekao i svojim ljudima, ali najvjerovatnije ako Bog da, inšala, imamo planu uh, sa Sadkom Hasanovićem. ako Bog da, Boga, to je to. Ekskluzi, eh, nekad skuziv, eh, skorije vrijeme ne Bude kod vas, Aha. u skorije vrijeme, najvjerojatnije vidjet ćemo sad tu, smo još u pregovorima da vidimo šta kako. Tako da, eto to, ako Bog da, da bude sve, vidjet ćemo šta kako, jer ono, jednostavno vidimo tu neki dobar spoj. Ja sam u tom fazonu, volim stvarno da repam, imam taj vokal, znam da znam, nisam sad neki ekspert, ali znam da sam bolji od 50 -ovi. ma kako 90% youtubera što se tiče muzike, ja, ja, sam to rekao javno, nek me osuđu, nek rade šta hoće, vrate, razumiješ, ali eto možete, vidit ćete moje Ličio pjesme. Lično sam slušao, i... ono prvu, kada što rekao, kaže da ste zeznu s Marticom, ne, on su te, nisi ti zeznu, nek ste te oni zeznu sa Marticom. Ono kad marcu. sam pjevao. Da, jednostavno, odšla je kao 5 sekundi prije, To da, je da, da, da je. ti je da se, da se nadovežeš, nisam doviežeš, nis, na, ti je da se nadovežeš, onda je to bio cirk, ali dobro si izvuko na kraju. Tako I onda to ispoštovali, ali eto, Bože moj, šta je tu? Je? Tako je, tu mi je sve, ne, kažem ti, nis, nikad nisam tu neku tremu imao da sam nešto, jednostavno, taj dan nisam čuo matricu. Nisam majkem čuo ni sekunde, i matricu išlo je ono, ali eto stigo sam. Što nisam ponovilo? A? Što nisi ponadilo? Pa nisu ti, jel? Ma stigo sam je opet na refrenu, vrate, ja, dobro mi je, bilo. <laughs> Brzo bilo. Ovaj. A ja, burazir, refren krenuo sreću, imaju oni back vokali, znaš, bio mm. pa sam čuo, uletio, vrate. Eto ti, tako ti je to. Ja. Čovječ. Spominjao Vitalija da ti je bio kao... Ja sam. Vitalij mi je jedan od većih inspiracija i inspiracija. on je baš ono bio... Ti njegovi prenkovi, znaš, ova naša raja koja je pratio tu stranu scenu. Evo i dan da je meni sve slike ono kroz glav kakve on prenkova, on je najjačiji prenkova ja, on, on je jedan od prvih, on, on i Remi Žilard. Uff, Uf, e. išlo, u... dobro, nije Remi eh. dvojica. dobro, dvojca... je specifičan. On yes. konstantno, isto kada je konstanta. Definitivno, prankovi. ono, ja sam gledao i njegov onaj film, on ima, brate, ja sam, baš što se bio, što se njih tiče, baš sam sve, sve ispratio, A Leto, nažalost, Vitaliji, pojela ga gudra jarane, baš ga satrala burazor, što mi je krivo i žao, to je jedan od boljih momaka, baš ono vidim, ja nekako volio sam ga, brate, ali kako mi ovo nakam je postao, baš ono niđe veze, ja ne moram, bogam. Pa vidio sam on only fans je pravio, bio sam onom svojom i to propalo, sve sam to ispratio. A dok je Prenkove radio, tad je najjači bio. Jesu, je bio baš otenčan se s toga, Tako a ti će svi su ga pokušavali kopirati, to onda poslije je vjerovatno udarila slava u glavu. Tako šta li, šta Bog zna šta li moj. je tu, kako li je bilo. Kako se dolazi ne, to... na ideji mislim, opet to je Prilično grindy, da non stop praviš content, da uh -huh. dolaziš do ideje. Kako, kako si uspjevao da se snalaziš kreativnost? Pa vidi, tako to? što se tiče tog, iskreno nisam nešto, nemam te šta lagati, ja sam ono realan, nisam nešto iskreno kreativan. Kod mene je sve spontano nemam te šta lagat, sve mi spontano ideo, možeš znači na mene nema primijeti. Nemam iskreno neki, mislim, trebao bi stvarno u ovom poslu, mislim, imao nekim situacijama malo kad su ozbiljni projekti, normalno. A ovako, općento, stream, moj ko stream i sve, uh, moj kontent je sve spontano, nema ništa sad da ja sebi nešto kažem, to ću, to ću, ja na primjer dođem, sjedem, brate, Start streaming, imaš ono best stream, laps, razumiješ. Mm -hmm. Idem start stream, šta bude, bude. Jednostavno samo od sebe to krene. Kažem ti taj neki, Prošao sam taj kafanski život, turčki život. Znam kako šta imam tu neku baš onaj dobru komunikaciju s ljudima, znaš, znam kako diše, razumiješ. Ja sad te gledam, ja znam što ti razmišljaš, dole. <laughs> razumiješ te... Ne, stvarno gledam da ugodim stvar, evo, djeca bubam od 10 godina pa ljudi do 60 godina me prate i imam taj neki što ja za sebe kažem, puno sam skroman u svom poslu i kažem ono ne zname to čime, čime sam zaslužio sve to što me ljudi Autentičnost prije svega nisi fake, ne, ono, ne, stvar jednostavno nikad kod mene kako je, tako je upravo zato raja to cijeni pošto je najviše nema da evo ja dosta svojih kolega i poznajem sve znam šta je kako su kako su pred kamerama kako su stvari u privatnom životu kod mene što na umu to na dromu možda će me to i koštati možda me i koštalo al takav sam kakav sam i to je to razlika okej ti si rekao se još uvijek igra igrice tako je što me streamaš igrice. Ja. Yeah. Kako ne strimaš? Čuj frajera što ne. Čuj, frera, što <laughs> ne gledaš video. Ha? Ne ne objavljuješ video. Ništa vide, samo sam sad imam a, drugi kanal mi je napravljen. Yeah. Tu sam ja došao do 70.000 i sad ona, i kad je Ramazan konstantno tu svaki dan ja igram igrice, imam bubam onaj jer stvarno poštujem to koliko toliko mislim možda će neki reč da ga nešto ovako mislim navko sam ja na te prozivke, ali stvarno kad je Ramazan ja striktno to poštujem yeah. onaj sve, niti onaj, nit kockam, niti tome gle radim, ništa što se tiče tog svega, samo igrice, znači evo yeah. sad imam, igram svaki dan, streamam po 5-6 do 7 sati, igram PUBG i CS. CS. Samo Koliki ti je viewers sad average, a nakon svega toga pa, kad se objedinio čitavu svoju? Da, vidi, pošto sam imao problema na svom glavnom kanalu, Uh, tri strajka sam dobio. Koji je bio glavni uzrok toga? Mogao sam uh, copyright. Uh, Aha. copyright muzika, to mi je bilo i to od mog najboljeg, ajmo reći, kolege i prijatelja što se tiče muzičke scene, Emir Đulović, to sam je pričao javno, to je stvarno moj brat, to je jedna duša od momka i volim ga ovim putem, pozdrav za brata, a nažalost ta njegova mreža je to men spucala te strajkove, tri strajka, danas dva, pa naveć već jedan srećan ime odjednom tri, tu bi kanal skroz izgubio, Nepno da ne pričam te detalje, opet sve se završilo kako treba, AMDC je tu normalno reagovao, ja sam sa AMDC-em, uh -huh. to je stvarno jedni od, mislim za mene to najjača mreža i oni su tu stvarno leđa mi čuvaju, baš, baš mi leđa čuvaju, šta god da je tu su u svakom trenutku, boga. Mi. S njima sam već, pa evo, hajmo reći, tri i pol godine sa AMDC-em. Tako Super. da su ono, oni mu ljubih voli, brat, pozdrav za brata Armana, brate, čuvaj se, drži nam se, uz tebe smo svi, ljubi ga, brat. Ona, i, i šta sam krenuo pričati? Za viewership to, kad imaš, ti te dobijem tamo vamo, imao sam prije, uh, nekim je bio, hajmo reći, od hiljadu i pol do 3000 ljudi, dok sam bio na glavnom kanalu. Puf, to im se desi i, i, jednostavno krenuo sam nekako opet iz početka na drugom yeah. kanalu. Mm -hmm. Sad mi je rekao, hajmo reći, kad omegle radim, uh, mi je od hiljadu do 2500 i što je opet dobra cifra, a kad sam gaming, kad gaming igram, ide mi od uh, 300 pa do 1000, što je ono meni top, razumiješ, Maja. ja sam prezadovoljan, majke moje. Da, ovo cilja, tako jedan je. dio publike, je ovo, drugi, tako, tako da možem je. da... Isporu. Znaš što je Raj, e, Raja to primijeti na mene, ja, mene uopšte to ne dotiče, razumiješ, doći onaj ko me voli, ko voli da gleda moj kontent, nebitno to bilo 10-15 ljudi, jel bilo dva čovjeka, ja sam uvijek isti. Mene je kontent uvijek isti, uvijek mi raspoloženje isto, razumiješ, ja mene tu uopšte ne dotiče sada, ja, znaš, pošto ja ko drugi primjetim, okrenu se, gleda ih 5, 10, 15, 200 ljudi gleda, znaš, njima ono, znaš, padnu pa oni dobro, ovako, onako, znaš, ovo. Za nemoj, to trebalo meni... ti bude vjetar u lijeđak, ma imaš 200 ljudi, pa da ne, bude šut. Ali navikli su da ih gleda buban 2000 ljudi, kontaš, <laughs> i ja, dođe ti tako, se desi što se men desilo, kontaš. Bože moj, šta tako trebalo biti, idemo dalje. Sigur. I zato ja imam stvarno jako podršku, baš zato što, što sam takav, nepetno gledalo me kažem pet, pet ljudi, pet tljada ljudi. Uglavnom YouTube stream. Tako je, samo yeah. YouTube. Yeah. Bili smo na trovu. Znam, ja Trovo platforma bio. je bila, stvarno je to jedna od boljih platforma, platformi i kad zadnji, ne znam ti koliko godina napravljena, imao si fiksnu platu, koliko radiš, toliko primaš, razumiješ, brate, tako Šta Šta se promijenilo, ono. pa se samo ono, krenuo na YouTube i to, ali znači isključio ja, si trovo. Twitch i ostalo. Šta se promijenilo, pa... No, ja sam, na... nikad nisam ni ulazio na to, na te mm -hmm. Twitch nešto, jer Twitch, općento, Balkan, ko Balkan Twitch teško, bumam, jedan od yes. hiljada uspije. Ma jedan od sto hiljada uspije Istno. s Balkana na Twitchu, razumiješ, to je, hajmo reći, I na engleskom moraš streamati, sve tamo, vamo, drži, ne daj. Nama je striktno YouTube, ali kažem, ovaj Trovo je stvarno došu, dobro došao nama na Balkanu, fino je se pare ja znači, Trovo. Ne, Trovo je propo. Ja. Yeah. Trovo je propo. Des, mi puno izmjene, ali ne znam Tako ko je, je. možeš na sputak? Ma nema, ne brate, tu ti, ja. su, bilo je svega, tu sad nemaš ti... Imaš neki fazona, uglavnom gledaj on sve u svoj koriz, da moraš bubam da ti eliksire te daju, da bi ti bubam, on ti moraš, imaš gol neki, možda, ć, možda sam možda i greš imalo od prilike, tako da ti bubam 2000 eura pošalju u tim eliksirima, uh -huh. da bi ti došao, dostigo tu gold platu koja je 1000 i po eura, nikakva logika. Kontaž. Znači, traže od ljudi 2000 da doniraju da bi ti dobio platu hiljadu i po dolara. Znači, yeah. inđeveze, logika, nula bodova, tako da su svi ukinuti su ugovore svima, svi koji su imali ugovore su ukinuti, tako da su svi se na YouTube vratili. Sad je, video sam, izašla nova platforma, Kik. To, ove, to. to je, uglavnom, game, game league. Game league, Aha, onaj, gambling. Gambling, ona platforma, ona se… gambling ili… Tako je, ona je, najviše idu na to. Ona je kocka yeah. i to… Dobro, to je video dosta je naši, naši. prešlo. Yeah. Twitch, Twitch je ukinuo gambling, zato yeah, je ta platforma bio, uh, zajedno sa onim Trembecker, ona najpoznatiji, mm isto ona je najpoznatiji kockar. s dozvoljim no. gambling? jest, uh, jest, jest, yes, yes, yes. yes, yes. Ali imaš ti tu, moraš pas da se ne pojavlju u bubam gore tačka bet, uh, gem, gemdom ili nešto. Ne, advertisement zna, tako je tako ja, juli Tako tu ti odmah insta strike. Slotove može kladionca, uh, cukice, bingo i te stvari ne mogu, <laughs> ali slotovi mogu. Slotovi su dozvoljeni. Hmm. Yeah. da, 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 da. Tako da taj kick video sam dosta, to sam primijetio i da naši onaj prelazi na taj kik, mislim, dobru ponduk čuo sam da daju, ali ja sam sebi rekao, Neću niđe više. Na YouTube sam imao stvarno jaku podršku i sve tako, da neću, ja, niđe je, je lijepo mi je. Mislim, on ko, će, već to će trajati, ja gledam ko. da će YouTube konstantno trajati. Da nikad ništa neće biti ono, da, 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 da će nešto... Ovaj TikTok, TikTok, TikTok se sad hype. Ali ja vjerujem da će on, bio onaj, je onaj, koja ono platforma? Ja e, to isto. Jel tako? To isto poredi Samo da platforma. će to biti još jedna, dvije, tri godine S da će past. Koliko znam, prežiš sa Vajna na YouTube i onda su sad je sve na TikToku. Samo ne znam zašto je TikTok popularniji više od Vajna što je... Jes, nešto ja koliko god ne volio taj TikTok, ali TikTok je u ogromnom hajpu, definitivno. Može da jednostavno vrijeme... Ukolim. Tako je. Evo ja i kad pjesma, ako Bog da bude im sad sljedeću izbacivo i to sve i duete, prvo što će bit će bit TikTok. Definitivno da se neki hajp na TikToku napravi, razumiješ, uh -huh, tako, uh -huh. te stvari. Onaj, TikTok je sad za sve. Boga. A evo ti, koliko je njih, mislim, pjesme što prolaze većinom, na stranu ovi naši ne možemo se pored, ne mogu se ovi uopšte pored, uvijek ću navest naše tu, normalno, prvi A broj, ja jedan džala i je buba, njima ne treba nikakav ni TikTok, ni ti šta zna, zna se on kad izbacije pjesmu, jarane, no, to, je to hit se zna, bez tako je, upravo, brate moj. Ali eto, većina ovih, ajmo reći, amatera i ovi što su, ajmo reći, mislim, grube reći, ovi manji, brate, preko TikToka kontaž, brate, njih je baš ono izdigo TikTok i sve. A e ja, ubacuje se muzika u šorci, ta tako, tako te stvari. Tako je, tako ja, je. Evo ja. ti, na primjer, YouTube sad, i to isto kad šorcove spomenuo, ogromne pare se mogu preko šorcova na ja, YouTube. Ja, Instagram YouTube. Reels isto. Ja. Prva stvar, otvoriš YouTube, kucaš nešto, možeš birati ili tako šorci je. ili video, a svi kliknu na je. šorcovi, jer ono, samo je. možeš listat, gledat šta te zanima. Mm. I... Tako je, čuo sam da fine se pare tu mogu isto napraviti. Mm. Baš sam ja sad hoću malo tu da se aktiviram, da vidim to kako što ide, nisam upućen, jer ono šta mora se čovjek bacat na sve. Pa jel? Yeah. Realno. Sigurno. Re. Imam jedno pitanje. Reci mi, kako ti, šta, kako ti sebe vidiš naredni pet godina sad kao medijska ličnost, ko showman, ko streamer, ko tu? Ima, jesi razmišlja o tome? Gdje pa to vidim, se mogu, ono... iskreno, onaj, ja sad gledam ovo dok traje da full gaz dam. Kažem, naredni pet godina, narednih des godina, dok me zdravlje služi, ja se bav ovim poslom razumiješ onaj, gledam, hoću ako Bog da tu imao sam, ja to znaju, kod meni imao sam, jebiga, bi ga, kažem ti, bio mi je taj neki život, imao sam s porodcom, stvarno, prošao sam kroz teške te neke periode, bilo je svega, hvala Bogu, eto, dragi Allah me pogledao, dragi Bog me pogledao, jarane moje, tu sam gdje jesam, sva, kaže, ja kažem, niću na faku, ne možeš da uzmeš jarane, tu sam gdje jesam, gurač, koliko mogu, kaže, dok, dok me zdravlje služi, onaj, gledam sad, stvarno, to rješao sam te sve neke, Podnavim znacima probleme te što sam imao, sad gledam sve što zaradim, ako Boga da investiram, razumiješ da... U što investiraš? Bog, da, pa eto, nekretnine hajmo reći da u to krenem, sad maksimalno u to ću. Malo sad hoću da uđem uh, i u kripto. Yeah. Početnik mm -hmm. sam neki, uh, imam stvarno vamo sa ovim prijateljem, bio sam baš neki dan i on pokreće, sigurno su čuli za njega Moneylord akade, Akademija zna se svi da ona Ismar Šeć, on je iz Sarajeva, tako da hoću ona, da uđem u tu njegovu akademiju, početnik sam neki da naučim te neke stvari, jer znam da je to provjerno, znam da je momak baš, što se, tiči, što se tiče na Balkanu, baš jedan od jači. Hoću malo da vidim kako to ide, pa da probam i to i to je kažu u budućnost, razumiješ, brate. Gledam nekako, ali ako ja striktno baziram se na ovaj svoj streaming na YouTube, naredni 5-10 godina, hoću, volim to da radim, jer nema ništa ljepše u životu da radiš ono što voliš. Ja, onda ne radiš. <laughs> Tako je, realno, realno, brate. So, ja, Ajde ti me reći, ti znači igrao se turnire u kod. Dobro. Si mogu biti pro igrač. Jesam. Iskreno da je kolo ljuti lica. Ja. Da se, hajmo reći, da su laga, da su na dve pečeve, da su malo više... A, onaj, a, bio bi definitivno pro igrač Call of Duty dva ekipe, imali smo stvarno a, Dobro, to je baš početak. Tako ono je, početak. I i... Nažalost, nismo no. imali sreće, jer to je SLK, Call of Duty 2 bio na ESL-u, isto igrali smo za reprezentaciju, sam igrao u taj Vakat, da, da, da. To je to godine bilo. Joj, to je bilo. 7. 8. 9. je li da? 9. 10. 9. 10. Kako, kako Benio. Jes, Benio. Oni igrao za e, pa se on, on igrao za repku BH na naš dobar dobar prijatelj, baš dobar prijatelj. Tako je, ste igrao. Tako je, sećam se, sećam se. Ja, znam da, da igrao četvorku. Ti si igrao sa njim ekipu. Ne, ne, nisam, al znam da je on za četvorku, ja sam čuo za Jest. njega, tako je, tako je. I Dvić igrao al kratko, onda se baš na četvorku, a to što je bilo više perspektive, onda ne znam, posle 60. Tako da nije nažalost to bilo, kažem, kod nismo nastavili ta 1 6. CS se to Bog zna, jer smo stvarno imali što bi se reklo, potencijala i talenta za TFPS igrice. to danas dan, neo neki dan sam baš na Burču spravio onaj turnir, bilo je 8, 7-8 ekipa. Ja inače nisam CSGO igrač, ja yeah. sam yeah. više Call of Duty igrač i došli su ljudi koji imaju po 11-15 ljada sati, razumiješ u CS-u, u CS-u, tako Košaču. je. I brate, ja sam na lan došao, ja sam sam sebe iznenadio kako igram, brate. Majke mi moje, nevjerovatno, Općenito, meni lan ko land više godi, Razumiješ, lakše mi igrat, full sam fokusiran nego kad na streamu igram, razumiješ, kad online sam, jednostavno, brate, ono tako je, linan, samo u... tako je, i definitivno svaki lan, nigdje se, nikad se nisam obrkoo, koji god sam lan igrao, i u Njemačkoj, Češkoj, Njađa nismo išli, Ludim. sve, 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 sve. sve, u Lovu smo igrali, u sve, isto, nema gdje nismo, u Hrvatsku smo išli 3-4 puta i uvijek smo bili top 3. Mi uvijek. smo isto na Burču igrali 1-6, bio je to ono baš zadnja etapa. Da, da, da je, 2017. je neko organizirao, došli do finale, Gorađan je s Basom, oni su baš u igranu. A ja, Lola smo igrali, ja sam trovo meč. Dobro, ja sam. Duše, <laughs> ja nikad nisam za Lola, ja sam uvijek za Dotu bio. Ja, Dotu Kjetu sam nikad. Dotu, Dotu Kjetu sam ja baš dobro igrao. Baš ja sam volio Dotu 1 dok je bio Blue Planet vamo kod vječnije vatre u Sarajevo. Da, da, da. Ja sam, ba, na primjer, tu u... se svi baš dobri igrač. Evo ti, 2009. Yes. Uh, neon, sjeća se mm, Neona. Normalno. Is. Mi smo došli, Call of Duty 2 sastavljala se style ekipa i je bilo je jedno 24 ekipe. I tad sam ja osvojio za MVP igrača Call of Duty 2, tad smo osvojili LAN. I nema, stvarno smo mi baš jaki bili. Na build. Call of Duty ja sam u lan možda dva puta igrao. <laughs> Jel? Mi smo baš pucali. Sraju, nisam, nisam, to je... Dotle smo mi u LAN-u igrali... Ja sam CS igrao i to je ono, tad sam počeo. I onda sam igrao četvorke Call of Mi smo ke, tako jedan šest, smo i mi Half-Life opozita pucali mm -hmm. u ladnu, isto do tu kecu smo znali do jutarni sati, baš, baš igrat. Uh, Starcraft isto sam igrao, uh, Frozen Throne, ono, no, standardni sam igrao, normala, šta smo još igrali? ne može mi naom pas majke, baš te od igrice. Možda Battlefield 2. Battlefield, ne, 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 Battlefield 1, 9, 4, 2. Aj, ah, prvi je. Najjači je oh. ikad Battlefield je to Uf, bio, jarano. Čega nađe. 1, 9, 4, 2, no, Kako sam volio da letim sa avionom, brate, <laughs> moj <mole> drag. <laughs> Uvijek sam volio ja, ja da sam letim. letim sam ja sam u Twitch letio sa ja sam Twitch... Liču... migovima i šta ja znam. E, kad se miga spomenuo da ti spriča, brate. Znam da mi... Slušaj ovo. Sedim ja u prvoj klupi, brate, u srednjoj školi. I bio jedan hrnja profesor, je rane moj. <laughs> Hrnja, brat, baš ono budala bio, jarane moj, pričao ljudima tamo poškol srednjoj, kaže, Đulč vam nosi nož, ovo ono, on je čaršija, znaš, on nož Dobre, nosi, nož. nisam kakav, ja volim fino djete, <laughs> oh vidim, kulturno, normalno, odgojeno. Ja sam možda nosio čak, nož. Tako je. I ja njemu, brate, mene luda, tad ja u srednjoj, baš lud bio, zajebanca, naš. rekao, profesore, možete malo sam prič, imam pitanje jedno. Ja, majka, recite, Đulč, rekao, znate onaj migavion? Rođe, neću znat, znaš, on meni modele nake nabra. E, reko, slušajte ovo sad, zamislite, reko, vidiš mi ga, leti. Dobro, uočiš mi ga na nebi. Ja, i sad svi šute, popuš mi, popušiš mi ga. Brate, on stao gledanje, ja. on ne zna šta će. On ne zna šta će, brate, i on od nas, to je, nako desek kudić gleda u mene. Ja možeš mam džuču, džuču. Aj kaj hoćeš li onaj kecu <coughs> ili ćemo ti vladanje smanjiti. Pa normalno oh. kecu mi upiši i odo. Ja I jedan dobijem, djesa. samo izađem, ali to je plać bio, ja, brate moj, moj dragi. E, ma bila je ta srednja Aj. škola, brate. Ja ništa nisam vole da učim, brate, nikada. Ali na kraju završim mi fakultet, brate. Koji pa fakultet? Uh, ekonomija, menadžment. Uh. Treba A ne znam kažem koji hoću, ba privatni. Zau... <laughs> <laughs> A neko da je bitno danas samo daje papir. Ja, ne <laughs> ne, pozdrav, pa sto Ma ne ja razki, Allah ja mi ilveze i pare, ba ja ne, tako, brate? Pa, ali jes materi. Sve je skila. Materi, joj, jes sam, znaš kako sam. Dobri ste, znaš oh. kako mi energiju, baš me gurate, ja Hvala, ne, ne brate, materi, također, vjerovitiz. Dobra tizura, ti ba. Jes materi. Hvala, brate, tvoj. Maziš, ko su čini? Ništa. Malo sam, eto, jutro ću istorad podcasta, ja. da bude Budemo ljepši. Ja. Naj, tam, na, da, ja, da, ne ličimo ne. na nešto. A vidi, vrata mog naoče, ali nije skinao. A dobro, A drži. Te... E ovo, ali to je to. Prafac baš, šta? <laughs> samo treba ovako prirodno, lagano, da ide samo od sebe. Bola, Trudimo ono. se. Vi ćete spomenuti, spomenuti ćete vi mi 15 put, jer ne kakve će teške gostke, goste, goste imati. Ja sam najlakši gost, ba, materim. Vidjet ćete, brate. Volim ja sam sebe ono malo, znaš, kad je ovu pitanju. <laughs> ne, dobro je. Dobro je se to sjer po priječu. znači, bez premca. Ali ima ja. kamera, gdje god se okrije. Okay. Ne Nemoj se okrije, tad treba kamera. Nemoj <laughs> se svugdje. Neverovatno. Ču se tiče turnira, eto, malo se dotaknemo toga. Reci mi za 1-6, pošto je meni to, ono, dobro. jednostavno, jedan najbolji kantera ikad. Ne možeš ništa bez premca. Jesi li koliko stu bio zastupnjen? Nismo to... toliko, iskreno kažem ti, samo smo u lanu u lancu Aha, jedan šest igral, nismo iskomagani. Je lokalno gano. ili je bilo lokalno, malo lokalno, inter? Lokalno, lokalno, brate, ono bilo. Lan neki bubam, modem, taj bah se zvao u nas dole, ovaj, bio jedan klub. No ja, ne on. N mislim, to je u visokom, ono bilo, brate, Bajram dođe, kunem se majkom, skupim, ono, kurban, podijelim, tamo vamo, stoju i po odmah odim, i po internet klubu, platim, brate, dobro mi bude, a to su nekako Prije čovjek nekako sa čefom bio. igrao, prije ljepši. Isto ako je nešto u zraku bilo. Ne, Marikim, ne možeš opisati to. Sad je jednostavno, znaš što je sve dostupno. znaš, pa ja to je sve. Ja mislim da igrati se nisu čak na istoj kvaliteti što su bile. Nisu. Def, mm. Evo vidi ovo, jak ja. ljudi, vidi ovo. Evo pal ćemo, doću vam jedan dan. Kolo je ti dva. Ja. Čemo pal na full rezoluciji DirectX 9-ka. Može. Bolja je grafika od 70% od današnjih ovih FPS-igara. Ja, isto kada napreduje. Ja ti garantujem. Ali ne znam zašto. Eto. Ja Avangard, to... ne znam kako. Do duše Cyberpunk kad sam palio, to je impresivno izgledalo. Da, da. Cyberpunk je dobro izgledao. Ne, mislim, poslije. Ja. Početku. Nisam nešto tip tih, tih yeah. igrica, to tamo vam. Solo, single player. Ma ništa. Vjerujem mi, story, samo te tajne igrice, je ništa, sam kom, samo Ma ja, Samo se šiba. Evo, na primjer, Call of Duty 2, tolke godine, to je iz, izašla igrica 2005. -e. Ja nikad nisam single player prešao. Nikad. A igra... Ja sam prišao puta, Nikad. Call of Duty 1 i 2 sam možda piše 6 Koliko mi je puta svak... zamjerao što svaku igru koju kupim ne pređem single player. samo ja, multiplayer, ne competitive i odmah šibaj. Pređem single player i onda je multiplayer. Ma kako? Ma nemoj, ne, da, nema. ja, odmah. Ja, me bolje uvedeli. Ništa, Ma da, ja. da se ja, time, ja, igra ja, single player, nikak. Da, ja, opće, meni govori da igram taj story time, jer jednostavno, mislim, ta, ja volim da gledam, stvarno, moj vanimi kad igra taj story time i te horore, tako je baš se ono udubiš ko da film gledaš, brate, majke moji. Mm. Ali ja nisam ljubitelj, kažem ti, ja samo evo sad... Ja ne mogu horor igrice smisliti. A meni govori, ja bi ja njima zanimljiv bio. A nija ja nikako nisam. Možda, nisam možda u fazonu. Jesi Ja sam. Probao I... sam. Usroo sam sak, sa Šta si igrao? Brate, kako sam na smo igrali D, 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 d k, nešto no, sa... Može by daylight, Nije, ne. No, devour, de, ne znam, nešto sa D se zvala mm. igrica, nemam pojma, ne može mi naupast. A znam da smo zajedno igrali naš tvorca, Burazer, razeru moj, odjednom se nešto poja... Ganjate, kontaž, brate, ti misliš pobjegao se ja. Ali yeah. Allah, mi kad izleti, ono nije normalno, ja radim. Ja sam nedavno Zato Outlast sam, igru. Još ja srce mi slabo, joj, Outlast mm. je isto. U... Ho, baš je horor, horor. Ako nismo i mi igrali malo bile Outlasta, ne znam, ne mogu, spomenut će, ma nije mi on to voli moj, ma nije mi to igra stalno. Ali ja sam više vamo FPS, pucačne ja. i A šta ukrava. se misliš je Valorant? Isprobavao Valorant? Valorant, iskreno, kad bih ga probao, ja mislim da mi se svidio. Iskreno, yeah. ja bih šta lagat, ali nisam igrao. Yeah. Eto, Nisam proba. igrao, ali vidio sam da je većina CS Pro igrača prešla na Valorant. Yes. Ona, ali evo, vraćaju se sad na CS2, vidjeli ste da izlazi CS2-ca. Jedva čekamo. Znači, ono je ludica. Ono je Vidjet ćemo pa šta, kako... Šta misliš ti, kakav je potencijal tu? Dobar CS. je potencijal, ja. ma CS kod CS, brate, moralo je nešto novo, koliko godina već nije, brate. Ja, deset, 11 je. 10, je. 11, ja Ja, de, ima. Jedanijest godina, eto, jedanijest taj ova. Tako da mislim, brate, ono sa smokom, a baš smo malo prepričali, fenomenal. ono je ludnica. Mm. Ono je fenomenal. Ono je ludnica, mislim. Tu već ima smisla. Tako, je. ja baš spominjem to na streamu, na primjer, Njuk mapa, ako ste ispratili ove profesionalne mečeve kad imaš kad ideš dole u secret ona, uh -huh. imaš one smokove bacaš kako će se sad u stvar sve to mijenjati tako budu onakvi smokovi yes, šta ti ja, ne možeš, ne možeš vijeti, da fuzat sad pod smokom to su ozbiljno da, ne možeš da zato što su, zato što su koristili razrazne stratove i sad ne možeš da fuzat pod ovim smokom za CS2 i moraćeš baš neke taktike konta tako da je to fenomenalno vidite se pravo sviđa vrijeme pred nama kažu nekad naljeto tako da izlazi mm, nekad naljeto Evo, nažalost, ja mene kogod prati, da mi je da malo osjetim, ali niko od mojih nije betu tu dobio. Niko. Teško je to, valjda ide u nekim vevoma, nemam pojma mm -hmm. kako šta se to dijeli, ali eto, nemam sreće, jer ne. Da ima sto k, ja bi jedno p, ne, obrnuto. Ha, ha, vidi mog brata, lah, Jo, Turniri. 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 Turnir. Turnir. Malo da se vratimo. Slušam, brate moj. Hajde ti meni reci kako organizovati ovde turnire. Iskreno, brate, Ja, ko ja, nikad nisam volio to, nisam bio u tom. Ja sam, hajmo reći, kao neki brenda, tu ambasador, razumije što se tiče tih turnira, ali iskreno neću da budem u tim organizacijama, jer nemam volje da budem, to je sve za mene nekako, ne znam, jara, nisam nisam, ja, ka, ja kad ti turnir prijavim svoju ekipu, ne mogu, evo sad smo bili dole na Burću, ne mogu da vjerujem kako je to u stvari, malo je teže da se to sve organizuje, pogotovo taj CS, bilo je 7-8 yeah. ekipa, buba, mi smo proveli, po 12 sati, 13 sati provedeš dok se odigraju četiri meča, pa, četiri, četiri online, Online je lagano organizovati sad turnire. Pa sad ono znam, vidi, ja, prijel. hvala Bogu, tu imam sad te ljude oko sebe, onaj, što to sve organizuje, imaću ću baći sa svojom konektarenom, sa Mateom Jelsinom, imamo stvarno u planu, Super. u budućnosti, Super. da to organizujemo te turnire onaj, to je sve na njima je organizacija, na meni je normalno marketing, ekipe, da to sve skupljam tamo vam, razumiješ, jer ja prvi hoću da igram, hoću da probam normalno i osvoj, da se dokažem, tako da ne mogu da se tim opterećujem, nešto, imaš ti ljude. Uvijek tu, je ono, delay do konce, pa opremu, dok ovo ne valja. Nijedan turnir nije prošao da nije kasnio, ni nijedan, evo, kako Uvijek bude dva dana, čeka se polufinale, finale. LBC nije kasnio. LBC turnir nije je bio, ti dobro si. Ali i tu smo je baš glat išlo sve. Ja. Pa što ono ne je Če A, izgledeš... A dobro, mi smo bili... A čiji je ovo podcast, man? Naš. Naša. Ko stoji za ovo? No, Ko vas plaća? Ovo. No, <laughs> to ću pa Ljubi Ljubim vas, brat. Malo, Ništa je to tako da istina ni jedan turnir taj nije prošao onaj da nije kasno brate uvijek znači kad god je koliko igra već igrice 15 godina Tilanovi to sve nikad nije prošao da ni jedan da je ono baš ide glat majke mm, uvijek je dva ili tri dana pa čet finale pa dok se nađu dok da, da, dok ono da isto bilo jeste. nije se to promijenilo Mora Miftarić pratiti još malo da zna važi. <laughs> pa Završavamo. Pričaš smo mi, Arane, baš smo se pričali. Brzo prođe. Proleti, brate. Koliko smo ovo 45 pet minuta. Pozdrav za onaj raju, za kamere i vamo, ljubi i brat. Eto ti. Ništa, onaj, dođu nam opet. Hoću, ja sam tu. Molim uvijek. te, znači. Ja dođu sam tu opet. uvijek, svi Ekstra. znaju moj nera i oni, ja sam tu uvijek za njih. Hvala prije svega vano, vama na pozvu, drago mi da sam jedan od prvi onaj I gosti. Invajte ćemo te, pa ćemo igrati jedan na jedan. Naravno, tu sam, tu sam uvijek, Kod šta vica, god da vam treba. Kanter. Ja, Vidi, općenito Vola. ja sam taj tip, nisam ono nešto sad. Ja volim da naše podržim, stvarno, šta god da je neki početak, taj uvijek volim da dođem, da dam podršku koliko jo, misliš, mogu. Misliš da možemo mi startati svoj streaming ovde? Naravno, što da ne? Ja. Sve se može. U BH. Sve se može, brate. U BH, misliš, općenito... Ja. Možda biti streamer. Pa, što se tiče tog velikeške konkurencije, onaj ne zna kako da... Ja kažem ljudima, pokušajte, od dosta je nije bilo stvarno, ja sam i guro i dosta nije pokušavao, što kaže se, ono, i redaš i sve, i kad vide u stvari, neki će sad malo ono reći, mislim, ono, svaki posao ima svoju težinu, pa čak i ovaj, onaj, da budeš i streamer i ta popularna javna ličnost, onaj, ali hvala Bogu, ja se nikad neću želiti kukat, kažem, ponavljam, radim ono što volim, ali opet... Imamo mi ti normalno ti neki svoji trenutak i svega, ali ko streamer, ja kažem, pokušajte vidite, osjetite vi to najbolje, hoćete li moći, nećete li moći, to je najbolje, pre, publika to mora da prepozna, okay, razumiješ, jes moraš biti i zanimljivi. <laughs> <laughs> imaš ti, na primjer, ljudi što nisu zanimljivi, ja. ali stvar su baš pro i gledaju pa ja, zbog ja, tog što... Ili jedno ili drugo. Tako, je li jedno ili drugo, razumiješ. Ja sam probao bio na Twitchu, pa mi je tu bila jedna velika teško, greška. Teško, na Twitchu. Vidi, ja savjetujem, ako ćete već probati, probat, krenite prvo sa TikTokom. Imaš sad i opciju da možeš na TikToku da gemaš, da ovo, da ono kreneš sa TikTokom, nabiješ sebi, ali, ako, ako misliš da si zanimljiv, malo pravi, praviš neki kontent koji ti misliš da je najbolji za tebe, hype neki izganjaš tamo vamo i, svitu, i svu tu publiku lagano prebacuješ na YouTube. Razumiješ, jer TikTok je pa ja, polazan. Moraš, tjato, moraš tako Dosta je njih tako odradilo, TikTok, hype-a, hype-a, mislim, dan danas u TikToku, ali lagano prebacuju publiku na YouTube, razumiješ. So, TikTok digu? ima to da spasi čita video sad. e, ne znam, sada. iskreno nisam samo yeah. u toku, znam da ima ono fazu onda streamaš isto, gore slika, dole ti gaming, ovo ono, nisam fazon. Slabo ti ja taj TikTok nešto negativim. Bio sam iskreno mjesec dana na TikToku. Nije to za mene, ne osjećam se lijepo. I ja su dobre pare, stvarno, dobre se pare vrte ono što se tiče giftova, ali bolje je tanju upit. Ne, ne mogu, brate, nije jednostavno taj community za mene. Puno je toksičan, puno je nacionalizna. Ja nacionalizam, onaj, baš puno vlada nacionalizam tu. Ja, ja nisam taj tip, za mene ja, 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 su svi jedno. Problem se s tim. Vidi, kod mene ti je glavno, kad dođeš na kanal, Bez nacionalizma, psuj, govori mi šta hoš vrijedžaj me, se, sve ja, možeš, ali nacionalizam, za mene su svi ko jedno, je. svi. Zato mene dosta raj poštoji iz Dijaspore iz cijelog Balkana, za mene su svi ko jedno, nepotrebno šta bilo, kako bilo, ja sve gledam, mislite, bitno je da si insan, što bi se reklo, razumiješ. Zato sam sad povukao s tog TikToka, bolje Tanju Pitra, bit kaže, ponavljam, stvarno se dobre pare vrte, ali jebo pare da izviniš. Kad, ću, kad ja neću mirne glave zaspati, kad će me naš, ono... U pitanju. Ja moraš razmišljati da... nečem, sto posto. Upravo, upravo. Eto. Sigurno. To je to. Tebi. Ništa, hvala ti što si došao dođu. Hvala vama, ono, hvala tebe. Želim vam da malo da vidimo na čemu smo i mi. Naravno, tu neki. smo šta god vam bude trebalo. Zvat ćemo topit. Ljubi Put vas, brat. Malo. Pozdrav za svu raju. Obavezno će ovo izađe, a izađe, znam i ja, dže, vidjet ćete dže, drago mi da je tu. Ona, obavezno šerajte to, Raja moja lijepa i ovo na TikToku bit će sigurno neki highlight-ovi. pjevat sljedeći put. Da pjeva, ja, e, za to se koji? već plaća. Drugi prvi put je od mene, drugi put je od vas. Na čelo. Pa ja, nema šta. Hvala još jedno, pozdrav za svu raju, obavezno je to, lajkajte ovo, sveđe dže bude, šta bude, ljubi vas brat, hvala i vama, momci, super ste. Drago mi da te. Te, Ljubi vas, brati još jednom. i Gazi. vidimo se. Ćao. Vidimo se.